igrač! Prvo! Gadi je! Okej. Krasa, okej. Uraž! Sam Andrija, mala, gori grej! Pomen! Igrača! Skok! Pazi kora, hej! Vrati! Prva! Da, to nije, gremo van! Zadnji! Yes! Pozicije! Zadnji bil, bre! Jakove! Sala! Mora bolje! Moramo bolj, ne! Smirimo loptu, ej! Igra, čaj je skok, nema Skok! pravo, bre! Brcava Toni, lijeva noga! Samo Erik, ej! Idi! Bravo, van! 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 Izađi! Ajde skok, daj! Ajde skok! Mir! Pazi druga! Ajde skok! Basta!